Nacionalna služba za zapošljavanje ove godine raspisala je 12 javnih poziva putem kojih će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima biti uključeno oko 200 nezaposlenih lica sa teritorije koje obuhvata filijala Pančevo. Dodatna sredstva za sprovođenje ovih mera obezbeđena su od strane lokalnih samouprava kako kroz zajedničko finansiranje, tako i kroz samostalno finansiranje uz tehničku podršku Nacionalne službe za zapošljavanje. Kao i prethodnih godina, težište jeste na teže zapošljivim kategorijama lica, a to su mladi u domskom smeštaju, iz hraniteljskih porodica, starateljskih porodica, lica bez završenog srednjeg obrazovanja, lica koje su završila funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih, lica koje su starije od 50 godina, Romi i Romkinje, osobe sa invaliditetom i korisnici novčane socijalne pomoći, kao i lica koje su dugoročno nezaposlene, odnosno koje su na evidenciji duže od 12 meseci i žrtve porodičnog nasilja. Prema rečima Jelene Šinik, većina javnih poziva otvorena je do 29. novembra, dok je rok za podnošenje zahteva za pojedine mere namenjene osobama sa invaliditetom otvoren do 31. decembra ove godine. Javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje je bio otvoren do 15. maja i mi smo potpisali ugovore sa našim korisnicima, tako da su lica već registrovala sopstvene delatnosti. Ono što je, eto, možemo i da naglasimo vezano za konkurs mera obuke za potrebe poslodavca za zaposlenog, ona je na raspolaganju do 31. oktobra. Svi zahtevi za učešće u ovim merama podnose se nadležnoj organizaciji službe za zapošljavanje, da li je to ovde u Pančevu, Alibunar, Narkovin, Kovačica, Opovo u našim ispostavama. Sve informacije u vezi raspisanih javnih poziva dostupne su na internet stranici Nacionalne službe za zapošljavanje putem zvaničnih stranica na društvenim mrežama, kao i u svim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje.